Gradić Peniš, surferski raj na portugalskoj obali Atlantskog oceana. Čak i u kasnu jesen njegove utopijske plaže pune su jahača na valovima. Valovi su zaštitni znak, zlato ovog grada. When we arrive, we have a goal to make Peniš. Kada smo došli na vlast, cilj nam je bio učiniti Peniš glavnim gradom valova. Imali smo strategiju razvijanja sporta, ali onda nas je kontaktirala jedna skandinavska tvrtka s prijedlogom da stvaramo profit iz pretvaranja valova u energiju. Bila je to kompanija Wave Roller iz Finske, koja razvija tehnologiju za elektrane budućnosti. Even today, with wind, we can only make accurate forecasts up to 5 to 7 hours. Prednost valova pred vjetrom je predvidljivost. Danas kod vjetra možemo raditi prognoze svega 5 do 7 sati unaprijed, a kod valova imamo 3 do 5 dana. To je velika prednost ako govorimo o većim elektranama. Prije 40 godina pokraj Peniša je trebala biti izgrađena nuklearna elektrana. Lokalno stanovništvo se usprotivilo. Danas je Portugal država koja najviše ulaže u energiju iz obnovljivih izvora, a grad Peniš pristao je Fincima dati prostor u luci za testiranje nove tehnologije i njenog utjecaja na podmorje. Naš projekt odobrila je Europska komisija i on će biti sufinanciran iz programa za obnovljivu energiju NER 300. Pilot projekt stoji 25 milijuna eura. EU pomaže sa 9 milijuna. Finska kompanija ulaže 7, a ostatak su investirale razne tvrtke i partneri. Valna elektrana radi pomoću golemih ploča od staklenih vlakana koje su pričvršćene na dno oceana, na dubinama između 10 i 15 metara. Kada val prelazi preko uređaja, ploče se miču naprijed-nazad u skladu s valovima koji udaraju na obalu i odbijaju se nazad prema pučini. Pritom nastaje eliptičko gibanje koje hvataju naši hidraulički cilindri. Energija proizvedena u generatorima potom se šalje električnoj mreži Portugala. U Wave Rolleru vjeruju da je riječ o tehnologiji budućnosti. Profesor Paulo Fru sa Tehničkog instituta u Lisabonu nešto je oprezniji u optimizmu. We are still looking for the champion technology. Još tražimo najbolju tehnologiju. Provodimo mnoga testiranja, ali još uvijek ne znamo koja je tehnologija najbolja. Oceanski valovi u pravilu su mnogo veći od onih u malim morima. Zanimalo nas je jesu li tehnologije koje se iskušavaju u Portugalu primjenjive i na Jadranu. But certainly there is the potential. Let's say something that I want to make clear. We have this idea that sometimes these big waves and so on. Potencijal sigurno postoji. Kad govorimo o snazi valova, želio bih razjasniti da su preveliki valovi ponekad i nepoželjni, jer mogu uništiti sustave. Jake oluje i golemi valovi uopće nisu idealni. Postoje pogodnija i manje pogodna mjesta. To ovisi o mnogim uvjetima, od ekonomskih do prirodnih, kao što je površina morskog dna. Moramo voditi i računa kako osigurati uređaj koji idu ispod razine mora. Kompanija Wave Roller razvija svoj posao u Portugalu i Irskoj. Na pitanje je li ih zvao netko iz Hrvatske da se informira o tome što rade, kažu da nije. U međuvremenu, Portugal je svoj sustav razvio do te mjere da čak 60% električne energije dobiva iz obnovljivih izvora.